Ova 42. klasa, obogaćena devojkama, dosegla je, pa i pretegla, podigla renome prethodnih vojnih gimnazijalaca. Skoro po pravilu osvajali su prva 3 mesta na okružnim i republičkim takmičenjima iz istorije, srpskog, latinskog, engleskog, ruskog i nemačkog jezika, na državnom prvenstvu u veslanju na ergometrima, kao i odlične rezultate na matematičkim takmičenjima i turnirima i prvo mesto na državnom takmičenju u besedništvu. Istovremeno pokazujete da njeno veličanstvo nastava, bez komplementarnih vannastavnih aktivnosti učenika, ne može da oblikuje znanja, veštine, sposobnosti i sklonosti potrebne za dalje školovanje, za izabranu profesiju, za efikasne studije na Vojnoj akademiji, pa i za odrastanje, sazrevanje i kvalitetan život mladih. Što se tiče ove 42. klase, vi ćete tek biti pravi i siguran sam da ćemo se mi, vaše starešine, nastavnici i vaspitači, radovati i dičiti vašim postignućima i da ćete uz znanja koje ćete steći na Vojnoj akademiji, na kojoj sa radošću očekujemo, dospeti do najviših položaja, činova, pa i naučnih znanja u našoj vojsci. Želim vam uspešan nastavak školovanja i usavršavanja u sistemu vojnog školstva i sreću i radost u životu. Bog vam pomogao i neka vas sreća prati.